Američki ambasador na Kosovu poslao je poruku koja je podjednako šokirala i Srbe i Albance. Naime, ambasador Filip Kosnet objavio je novu poruku na društvenoj mreži Twitter na kojoj zahteva pravdu za brutalno ubijanje Srba i njihove ožalošćene porodice u Starom Gradskom. Danas se navršava 20 godina od ubistva 14 srpskih žetelaca u selu Staro Gradsko. Žrtve iz svih etničkih grupa i njihove ožalošćene porodice zaslužuju pravdu, stoji u tvitu američkog ambasadora. Da podsjetimo, masakr u Starom Gradskom, poznati kao ubistvo 14 srpskih žetelaca, desio se 23. jula 1999. godine, kada su pripadnici terorističke organizacije OVK u ataru sela Bunjance kod Lipljana na Kosovu i Metohiji ubili 14 Srba iz susednog sela Starogradsko, koji su žnjeli pšenicu na svojim njivama. Iako se masakr desio u selu Bunjance, u javnosti je poznato kao masakr u Starom Gradskom, jer su ubijeni Srbi bili iz tog sela. Ovo je najveći zločin na Srbima na Kosovu i Metohiji koji se desio nakon rata u ovoj srpskoj pokrajini i dolaska međunarodnih mirovnih snaga u junu 1999. Počinioci ovog zločina do danas nisu pronađeni.